Kupite jeftine i sigurne FIFA 17 i FIFA 18 coinse na mmorog.com i koristite kupon kod GA za 6% popusta. Sve vijesti o BH fudbalu na bosanskom i njemačkom jeziku saznajte na portalu bnm.ba. Lijep pozdrav svima i dobrodošli u pregled sedmice. Real Madrid osvojio svjetsko klupsko prvenstvo. Kingsley Coman produžio ugovor sa Bayernom. Aubameyang potpisao novi ugovor sa Borussijom. Atletico tužio Barcelonu zbog Griezmana. I eto ga, završena još jedna jako uzbudljiva fudbalska sedmica. Ovu sedmicu obilježila su produženja ugovora, ali i svjetsko klupsko prvenstvo. Više o svemu tome u nastavku. Prošle subote odigrano je finale svjetskog klupskog prvenstva između Real Madrida i brazilskog Gremija. A pobjedu je odnio Real Madrid i to rezultatom 1-0. A jedini pogodak za Real u ovom meču zabio je Cristiano Ronaldo. Ove sedmice nastavljene su i utakmice u engleskoj premier ligi, a City je i ove sedmice potvrdio da je glavni favorit za osvajanje titule. Oni su sa 4-1 slavili protiv Tottenhama, te tako potvrdili prvu poziciju. Istim rezultatom slavio je i Paris protiv Rena, a oni i dalje imaju 9 bodova više u odnosu na Monako. U njemačkoj Bundesligi Bayern je nastavio sa pobjedama, dok je napokon dvije uzastopne pobjede uspjela vezati Borussia Dortmund. Oni su se tako ove sedmice vratili na treće mjesto, te uključili u bitku za drugu poziciju. U italijanskoj seriji ovog vikenda izdešavalo se dosta toga. Inter je iznenađujuće poražen od Udinezea, te su tako sada spali na treću poziciju. Prvu poziciju preuzeo je Napoli, dok je na drugoj poziciji sada Juventus. A Napoli ima jedan bod više. U španjolskoj La Ligi ove sedmice desila se promjena na drugoj poziciji. Atletico Madrid sada je drugi tim u Španiji. Barcelona je uvjerivo slavila protiv Deportiva rezultatom 4-0, dok Real ove sedmice nije igrao svoju utakmicu upravo zbog svjetskog klupskog prvenstva. Tako da Barcelona u El Clasico koji se igra sutra ulazi sa 11 bodova više u odnosu na Real. Ali svakako treba napomenuti da Real ima utakmicu manje. To bi bilo to što se tiče rezultata, sada prelazimo na ostale vijesti iz svijeta fudbala. Gabriel Jesus produžio ugovor sa Manchester Cityjem. Sjajni Brazilac produžio ugovor sa Cityjem do 2023. godine, a službena potvrda očekuje se uskoro. On je do sada odigrao 36 utakmica u dresu Cityja te postigao 17 pogodaka. A City također sprema veliki ugovor za Kevina De Bruyne. Oni su mu spremni ponuditi ugovor do 2024. godine uz sedmičnu platu od 200.000 funti. Navodno je Belgijanac već pristao na ovaj ugovor, te ga je spreman potpisati početkom 2018. godine. A iz Liverpoola ponovo stižu vijesti o transferu Filipea Coutinha. Naime, kako prenosi Mundo Deportivo, Liverpoolu je jasno kako neće moći zadržati Coutinha u svom timu, te ga je spreman prodati Barci na ljeto. A cijena ovog transfera trebala bi ići preko 100 milijuna eura. A Don Balon javlja kako je Mourinho spremio veliki transfer za početak 2018. godine. Navodno Portugalac želi u svoj tim dovesti Maura Icardija. Iako se Icardi često povezuje sa Real Madridom, Mourinho ga navodno želi u Unitedu kako bi srušio City sa prve pozicije. Argentincu je spreman ponuditi čak 328.000 eura sedmično. Mnogi engleski mediji se pitaju šta će Mourinho i Icardi kada ima Ibrahimovića, ali u toj situaciji Zlatan bi najvjerovatnije napustio tim sa Old Trafforda. Bayern je ove sedmice bio jako aktivan. Najprije su produžili ugovor sa Kingsleyem Comanom. Njegov prijašnji ugovor važio je do 2020. godine, dok je sada ovaj sjajni Francuz produžio ugovor sa Bayernom do 2023. godine. Bayern je isto tako ove sedmice pronašao zamjenu za Roberta Lewandowskog. A kao što se to i pisalo u prethodnih sedmica, radi se o napadaču Hoffenheima Sandru Wagneru. Wagner je potpisao dvogodišnji ugovor sa Bayernom, odnosno ugovor do 2020. godine, a u Minhenu je zadužio dres sa brojem 2. Iako se proteklih sedmica pisalo kako će Aubameyang napustiti Dortmund, sportski direktor Borussije sve iznenadio kada je rekao da su Borussija i Aubameyang već potpisali novu suradnju. Odnosno da je Aubameyang produžio ugovor sa Borussijom. A navodno se radi o novom četverogodišnjem ugovoru koji bi Aubameyanga vezao za Borussiju do 2021. godine. Ovu sedmicu također su obilježile FIFA-ine kazne te tužbe. A najprije je kažnjen Milan i to zbog financijskog fair playa. Milan se pokušao nagoditi sa UEFA-om, međutim to im nije pošlo za rukom. Oni su prošlog ljeta potrošili više od 200 milijuna eura, a postoji mogućnost da ovaj italijanski klub dobije ograničenja na transfere, plate igrača, te da bude izbačen iz UEFA-inih takmičenja. A tužbu protiv Barcelone ove sedmice FIFA je uputio Atletico Madrid. I to navodno jer je katalonski klub pregovarao sa Griezmannom bez njihovog znanja. Iako je jako teško očekivati da ova tužba prođe ukoliko FIFA prihvati ovu tužbu,
Barcelona neće imati pravo dovoditi igrače u naredna dva prijelazna roka. I eto ga, to bi bilo to što se tiče pregleda sedmice, a podsjetimo se sada prošlosedmičnog centralnog pitanja. Da li Crvena zvezda i Partizan imaju šansu proći dalje u Ligi Europe? Ove sedmice u glasanju je učestvovalo 2615 glasača, 69% glasača smatra kako Crvena zvezda i Partizan imaju šansu proći dalje, dok se 20% glasača ne slaže sa tom konstatacijom. A centralno pitanje za narednu sedmicu glasi: ko će odnijeti pobjedu u El Clasiku? Link za glasanje imate u deskripciji, glasati možete naravno do narednog petka kada se i naredni put gledamo, a do tada veliki pozdrav!